Ovom prilikom želim da uputim poziv svim pravnim i fizičkim licima sa teritorije naše opštine da dostave svoje predloge za opštinske nagrade i priznanja povodom praznika opštine Dimitrovgrad. Praznik opštine Dimitrovgrad je 21. septembar, roždestvo Presvete Bogorodice, Mala Gospojina. Tim povodom predsednik opštine Dimitrovgrad je formirao organizacioni odbor za obeležavanje praznika opštine, a mojoj malenkosti je pripala čast da presedavam tim odborom. Do sada smo održali 2 sednice odbora i utvrdili smo okvirni plan obeležavanja praznika opštine Dimitrovgrad, prema kome će sve aktivnosti i dešavanja biti između 20. i 22. septembra. Sada da se vratimo na predlaganja za opštinske nagrade i priznanja. Rok za dostavljanje predloga je 2. septembar. Predloge mogu dati svi građani i sva pravna lica sa teritorije naše opštine. Predlažu se fizička i pravna lica koja su ostvarila izuzetne rezultate u privredi, poljoprivredi, komunalnoj delatnosti, obrazovanju, zdravstvu, kulturi, sportu i drugim oblastima. Svi predlozi moraju biti obrazloženi i dostavljaju se Komisiji za dodelu opštinskih nagrada i priznanja. Konačnu odluku o dodeli nagrada i priznanja donosi Skupština opštine na predlog predsednika opštine. Podsećanja radi, nosilac ovogodišnje opštinske nagrade, kao i u prethodne 4 godine, dobit će zlatnik od 14 karata težine 16 grama.